Poštovani gledalci, pratite Fruškogorske vesti. Ovo su najvažnije teme za sredu 19. jun. Iz pokrajinskog budžeta danas je na sednici pokrajinske vlade izdvojeno više od 40 miliona dinara za različite radove u 6 osnovnih škola u Vojvodini. U Rumi je danas održana sednica Skupštine opštine. Najviše se raspravljalo o budžetu opštine Ruma. Raspisan je konkurs za podnošenje zahteva za dodelu podsticajnih sredstava za investicije u fizičku imovinu poljoprivredne gazdinstva na teritoriji opštine Inđija. U Sremu sutra mogući jaki pljuskovi, najviša dnevna temperatura do 27 stepeni. Iz pokrajinskog budžeta danas je na sednici pokrajinske vlade izdvojeno više od 40 miliona dinara za različite radove u 6 osnovnih škola u Vojvodini. Za rekonstrukciju objekta izdvojenog odeljenja u Vašici osnovne škole Vuk Karadžić u Šidu, za rekonstrukciju elektroenergetskih instalacija u zgradi osnovne škole Miloš Crnjanski u Novom Sadu, za zamenu krovnog pokrivača iznad fizkulturne sale u škole Žarko Zrenjanin u Kikindi, za sanaciju sanitarnih čvorova u škole Jovan Jovanović Zmaj u Sremskoj Kamenici, za investiciono održavanje objekta u kome se nalaze prostorije za produženi boravak učenika u školi Jožef Atila u Novom Sadu i za zamenu kotla na čvrsto gorivo u školi Novak Radonić u Molu. Pokrajinska vlada nastavlja sa aktivnostima na poboljšanju uslova u domovima za smeštaj duševnih lica i lica ometenih u mentalnom razvoju, pa je za ovu namenu danas izdvojila 8,17 miliona dinara. A pod pokroviteljstvom pokrajinske vlade u saradnji sa ambasadom Izraela i Nacionalnom alijansom za lokalni ekonomski razvoj danas je u Novom Sadu održan prvi međunarodni stručni forum o tretmanu otpadnih voda i vode za piće. U Vojvodini je registrovano više od 500 zagađivača, a od ukupne količine otpadnih voda prečišćava se samo 10%, rekao je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Za saniranje posledica višedecenijske nebrige i nedovoljnih ulaganja u ovu oblast biće potrebno mnogo sredstava i mnogo vremena. Kada smo formirali pokrajinsku vladu pre 3 godine, ovaj problem stavili smo na listu najvažnijih prioriteta, rekao je predsednik Mirović. A u Rumi je danas održana sednica Skupštine opštine. Najviše se raspravljalo o budžetu opštine Ruma, a više pojedinosti saznaćemo od Jovane Stupar koja je pratila ovo skupštinsko zasedanje. Jovana, izvoli. Evo ovde u konferencijskoj sali Kulturnog centra u Rumi je održana 23. sednica Skupštine opštine Ruma. Pred lokalnim odbornicima danas se našlo 10 tačaka, a najvažnije tačke se odnose na budžet, odnosno na završni račun budžeta za 2018. godinu i rebalans budžeta za 2019. godinu. A nešto više o tome za našu televiziju rekao je predsednik Skupštine opštine Ruma Stevan Kovačević. Mislim da završni račun za za 2018. godinu je zaista jedan dokument koji uliva optimizam. U 2018. godinu, kada je u pitanju budžetsko poslovanje, opština Ruma je ostvarila impresivan rezultat. Ne samo da smo uspeli da prevaziđemo onu psihološku barijeru od 2 milijarde planiranih sredstava i ostvarenih sredstava kada je u pitanju budžet opštine Ruma, nego taj rezultat je još impresivniji ako se setimo da smo samo pre 6 godina imali budžet koji je bio na nivou 970 miliona, ali koji je bio opterećen sa 500 miliona raznoraznih obaveza i dugova. Uspeli smo za kratko vreme taj problem finansiranja da konsolidujemo. Videli ste kroz drugu tačku gde smo radili prvi rebalans, ovogodišnji rebalans budžeta, da smo dobili saglasnost na povećanje mase za plate za te novootvorene objekte koje smo otvorili prošle godine, to u ovom momentu iznosi 18 miliona dinara na mesečnom nivou i to je nešto što je građanima svakako dobro došlo. Ove godine takođe predvideli smo rebalansom da ćemo svim prvacima, a ima i gotovo 446, ako se ne varam, i svoj deci od 1. do 8. razreda koji su socijalno ugroženi, čiji su roditelji i korisnici socijalne pomoći, treće dete u porodici, samohrani roditelji, obezbediti, odnosno opština će kupiti besplatne udžbenike. Ruma kao ekonomski prosperitetna opština, što je potvrđeno i završnim računom budžeta za 2018. godinu, u poslednjih godina je pogodno tle kako za strane, tako i domaće investitore. A da bi se održao trenutni razvoj, neophodna je dobra putna infrastruktura, što je prepoznato iz lokalne samouprave ove opštine.
Očekujemo izgradnje još dva kružna toka na teritoriji naše opštine. Jedan će biti kod naplatne rampe, a drugi će biti na raskrsnici Riga u Mlin, da je sama komisija za bezbedna saobraćaja reagovala i uputila dopis putevima Srbije pre nekoliko meseci da zbog povećanja saobraćaja na ovoj raskrsnici, a što je pre svega uslovljeno i razvojem industrijske zone u tom delu i nekim drugim razlozima, dakle da je neminovno i potrebno da se tu saobraćaj reguliše na pravi način, a to jeste kružni tok. Ono što je važno reći jeste da projektna dokumentacija za izgradnju ovog kružnog toka je završena i finansirana je iz lokalnog budžeta, a ono što sledi jeste rekonstrukcija praktično ove raskrsnice koja je obećana od strane puteva Srbije i ministarke Mihajlović na poslednjem sastanku koji je predsednik imao sa njom. Pored ovih tema, na današnjoj sednici donete su odluke o izmenama i dopunama programa plana poslovanja javnih preduzeća, kao i izmenama i dopunama kadrovskog plana opštinske uprave i opštinskog pravobranilaštva opštine Ruma. Na osnovu programa mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Inđija za tekuću godinu, predsednik te lokalne samouprave raspisao je konkurs za podnošenje zahteva za dodelu podsticajnih sredstava za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji opštine Inđija. Predmet konkursa za podnošenje zahteva za dodelu podsticajnih sredstava za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji opštine Inđija je dodela podsticajnih sredstava iz budžeta opštine Inđija kroz realizaciju napred navedene mere planirane programu mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Inđija za 2019. godinu. U nastavku Fruškogorskih vesti i sledeće teme. U Inđiji uskoro pauk vozilo. Nastavljaju se besplatni preventivni pregledi u selima opštine Ruma. O saobraćenom redu u Inđiji uskoro će brigu preuzeti pauk vozilo. Opština Inđija izdvojila je sredstva za njegovu nabavku i vozilo je pre par meseci stiglo u ovaj sremski grad, ali u nastavku emisije predsednik opštine Vladimir Gak govori o razlozima zbog čega se još uvek pauk ne nalazi na inđijskim ulicama. Mora se obezbediti prostor, mora se obezbediti blagajna, mora se obezbediti čuvarska služba, pa onda u svemu tome prostor mora biti ograđen na taj način, da bi sve to uspeli da uradimo. To je razlog zašto kasnimo. Ja mislim da smo sada gotovo 99 ili 100% sve ove akte i ove odluke priveli kraju i da će zaista pauk vozilo krenuti da funkcioniše vrlo brzo. S druge strane, imate dodatnu angažovanost nekoliko lica koje moraju da rade na pauk vozilu, pa znači njih treba nekako uvrstiti u sistem, a imamo zabranu zapošljavanja, pa treba naći način kako ta lica da budu plaćena, da to funkcioniše na zakonit i legalan način. Dakle, najlakše je bilo kupiti pauk vozilo, ali ovo je daleko teže srediti svu ovu dokumentaciju, ali kad je jednom sredimo, ona je sređena za narednih 30 godina i ona omogućava da se na zakonit način počne sa radom i to će biti velika stvar, pre svega zato što će se zavesti saobraćeni red u Inđiji. Centar za prevenciju Doma zdravlja Ruma nastavlja akciju besplatnih preventivnih pregleda u selima opštine Ruma. Vršit će se merenje arterijskog krvnog pritiska, šećera u krvi, popunjavanje upitnika za procenu rizika za dijabetes tip 2, screening na depresiju, merenje gustine kostiju na peti upotrebom ultrazvučne osteodenzitometrije, a pacijentkinje životne dobi od 50 do 69 godina imaće mogućnost da zakažu screening mamografiju. A ukoliko duže vremena nisu bile kod ginekologa, imaće mogućnost da zakažu i ginekološki pregled. Pregledi su zakazani za sutra od 8 do 11 časova u Grabovcima, 25. juna u Vitojevcima. Kultura. U petak 21. juna u 20 časova u Velikoj sali Kulturnog centra u Inđiji biće odigrana predstava pod nazivom E sudbino sudbino u izvođenju i po tekstu Milana Malbaše. Predstava govori o krajišniku Jovanu koji sedi sam za trpezom na dan svoje krsne slave i prisjeća se prošlosti. Karte po ceni od 200 dinara su u prodaji svakog dana od 16 do 20 časova. A muzičko-scenski performans Maestro biće izveden na sceni Mitrovačkog pozorišta Dobrica Milutinović u petak 21. juna sa početkom u 20 časova. Kroz muzičko-scenski performans publika će pratiti odvijanje u životu jednog velikog kompozitora i virtuoza Nikola Paganinija. Delo je osmišljeno tako da prepliće muziku, glumu i istoriju, a sve to u službi približavanja klasične muzike, lika i dela maestra Paganinija široj publici i taj način širenja kulturnog sadržaja.
Iz javno-komunalnog preduzeća vodovod Sremska Mitrovica obaveštavaju sugrađane da će zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži sutra u vremenu od 8 do 16 sati bez vode ostati potrošači u ulici Draginje Nikšić od Železničke ulice do Vladimira Matijevića, odnosno Micides Pointa, kao i železnička stanica i objekti u njenoj neposrednoj blizini. Nakon završetka radova i ponovnog uspostavljanja vodosnabdevanja može doći do zamućenja vode, pa se potrošačima savjetuje da ispuste vodu iz slavine do pojave čiste vode. Slede i podaci o vremenu. Velika akcija Fleksima od 15.5. do 15.6.2019. Solarne lampe vrhunskog kvaliteta Vienna Set 599, Miami 799. Makita perač pod pritiskom HW102 17.999. Bušilica 450 W 7190. Brusilica GA5030 Makita 6090. Angel Stoni cirkular 2000 vati 19.999, Dicht Abrichter 1500 vati, zahvat 200 mm 39.999, Angel Power Exchange akumulatorske čekić bušilice TEHD 18 LI Solo 7999, Heroco Set bušilica plus punjač plus baterija 3.0 16.999, Power Exchange Starter Kit 3.0 6.999, Angel Power Exchange akumulatorske testere GEGS 18 LI Solo 7.999, TEAP 18 LI Solo 6.999, GELC 18 LI Solo 11.999, Angel akumulatorske bušilice TCCD 12 LI 6499, BCD 18 LI 5199. Mogućnost odloženog plaćanja do 5 rata karticama, čekovima, administrativnim zabranama. Fleksima, lider u prodaji Angel alata u Rumi, glavna 228, Sremskoj Mitrovici, Save Kovačevića 53, Šidu, Save Šumanovića 3, Fleksima. Nakon podataka o vremenu, još jednom najvažnije vesti dana. Iz pokrajinskog budžeta danas je na sednici pokrajinske vlade izdvojeno više od 40 miliona dinara za različite radove u 6 osnovnih škola u Vojvodini. U Rumi je danas održana sednica Skupštine opštine. Najviše se raspravljalo o budžetu opštine Ruma. Raspisan je konkurs za podnošenje zahteva za dodelu podsticajnih sredstava za investiciju u fizičku imovinu poljoprivredne gazdinstva na teritoriji opštine Inđija. U Sremu sutra mogući jaki pljuskovi, najviša dnevna temperatura do 27 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Fruškogorske vesti, ostanite uz naš program.